Nek se blista na planini, nigde stope baš da snim. Tonovima iz poznatih Disneyevih crtanih filmova u interpretaciji Irine Arsenijević iz Šimanovaca i Sremsko-Mitrovačkog kvarteta Maestre započeo je koncert dečije muzike, čime je svečano otvoren drugi sajam kulture mladih na selu u Pećincima. Svaki nastup mi je jako bitan jer to je jedno novo iskustvo, ali je to naj, da kažem kao najbitniji, najmeni draži je to što sam pozemljivala glasove u Disneyevim crtačima, znači Snežana, Sedam patuljaka, da, Snežana i Sedam patuljaka, Jasmin iz Aladina i Zlatokosa. Drugog sajamskog dana održano je pesničko veče studentkinje književnosti Kristine Arsenijević iz Popinaca, koja je svojim stihovima iz zbirke Za sve je kriva Kristina Pećince na jedno veče pretvorila u prestonicu poezije. Najviše volim da pišem o Sremu, u kojem sam odrasla. To su nekako pesme koje meni najviše prijaju. Naravno, tu su pesme o ljubavi, o svojim drugarima, o fakultetu, o školi, u osnovnoj i srednjoj školi. Tako da, voljela bih da nastavim da se bavim ovim, zato što završavam filološki fakultet. Tokom novembra na sceni kulturnog centra smenjivaće se mladi i talentovani predstavnici svoje generacije iz Pećinačke opštine. Koncerte duhovne muzike, koncerte klasične muzičke muzike, pesničko veče, imamo, kao što sam već napomenuo, filmsko veče, imamo pozorišno veče, danas je bilo koncert dečije muzike, tako da raznoliki program. Drugi sajam kulture mladih na selu, koji traje od 8. do 29. novembra, organizuje Pećinački kulturni centar pod pokroviteljstvom opštine Pećinci i Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije.